Ogroman tornado uništio je Pfizerovu fabriku u Severnoj Karolini, što će navodno dovesti do dugoročne nestašice lekova u zemlji. Glavna Pfizerova farmaceutska fabrika u Rocky Mountu uništena je u sredu, a krov joj se delimično urušio, nakon što je moćni tornado pogodio region. Šteta je ugrozila proizvodnju linija velikih količina lekova, uključujući anesteziju i druge sterilne injekcije koje opskrbljuju američke bolnice. To će verovatno dovesti do dugoročnih nestašica dok Pfizer radi na premeštanju proizvodnje na druge lokacije ili na obnovi, rekla je Erin Fox za Univerzitet Utah za CBS News. Farmaceutski gigant je u saopštenju naveo da su svi zaposleni bezbedno evakuisani i da nema izveštaja o ozbiljnim povredama u fabrici. Šerif okruga rekao je da su velike količine lekova koje su skladištene u fabrici razbacane svuda okolo tokom tornada. Imam izveštaj o 50.000 paleta lekova koje su razbacane po objektu i oštećene kišom i vetrom, rekao je zvaničnik, prenosi CBS News. Gotovo 25% svih sterilnih injekcija koje se koriste u američkim bolnicama proizvodi se na ovoj lokaciji, a 400 miliona jedinica godišnje napusti ovu fabriku, piše Daily Mail. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.